Užička Sloboda i Javor Matis odmerili su snage pred nastavak prvenstva u prvoj ligi Srbije. Odigrali su jednu borbenu utakmicu bez pobednika na dosta dobrom terenu u Krčagovu, gde su oba trenera još jedno mogli da sagledaju trenutno stanje svoje ekipe. Milović i Tufekđić su u Užice doveli ekipu bez Petkovića, Amanija, Sevića, Kolakovića i Bačanina, pa je Javor Matis igrao u sastavu Jevrić, Đerić, Anđelković, Amanović, Josović, Cuckić, Piščević, Maričić, Dolmagić, Krnić i Marković. Igrali su još i Kuveljić, Cvetković i Milovanović. Slobodan Doganđić, koji od pre neki dan preuzeo ekipu Slobode, odredio je sastav Cvijović, Jezdimirović, Gavrić, Duliger, Vučković, Lazović, Petrović, Milenković, Peralović, Đurić i Simić. Igrali su još i Đorđe Simić, Đorđe Lazović, Živković, Ilić Molerović, Reljić i Filipović. Sloboda je bila bolja tokom prvih 45 minuta i svoju bolju igru je krunisala vođstvom u 31. minutu, kada je strelac bio Simić, dok je Javor Matis bio bolji takmac tokom drugog poluvremena, a gol za Ivanjičane postigao je Cuckić u 54. Mogao je Javor Matis do pobede u finišu utakmice kada su dobre prilike propustili Kuveljić i Dolmagić, pa je na kraju ostalo 1-1. U ovom trenutku mi smo imali par ovih dana da se malo i privijeknemo, samo što smo došli sa priprema, tako da možemo da kažemo u današnjoj utakmici da celokupna utakmica, možemo da kažemo da je bila jedna takmičarska utakmica sa puno duela, s te strane i zadovoljni i sa samim drugim poluvremenom na utakmici. Nije to išlo po planu nekom prvo poluvreme, Sloboda znalački znala šta hoće u igri, mi to nismo uspjeli da odgovorimo njihove neke zahteve koje su oni imali, tako da nismo zadovoljni nekim prvim poluvremenom, drugo poluvremenom nešto bolje, smo ušli u utakmicu, prikazali jedan način na demonstrirali na koji možemo da igramo za naš cilj koji predstoji u prethodnom periodu, u narednom periodu. Tako da, kada svedemo račun ove utakmice, da možemo biti zadovoljni donekle. Pa sigurno imamo i veći broj od 18, ali da li je to dovoljno za one naše ambicije? Sigurno da nije. To je neka ocena posle ove dve kontrolne utakmice u Lučanima i danas protiv Javora, ali mogu da kažem da sam i sa jednom i sa drugom utakmicom zadovoljan što se tiče igrača. Oni, momci, daju svoj maksimum koliko mogu, zalažu se, trče i to je to. A ipak to nije dovoljno za ono što mi želimo, a to je da ostane u ovom rangu takmičenja. Mi ćemo pokušati da to uradimo. Koliko će uspjeti u tome, ne znam. A evo danas utakmica sa Javorom mi nije bila tako loše. S obzirom da je Javor jedan od favorita za prelazak u veći rang, onda možemo da konstatujemo da ovo nije bilo tako loše i da može biti samo bolje i bolje. Evo, ja se nadam da ćemo u narednom periodu, mada je on kratak, već u sredu počinje prvenstvo, da ćemo igrati još bolje, a vidjet ćemo kako će biti. Je li vi 7 dana dovoljno da ipak malo nešto uradite u igri? Da... Ne, sigurno da 7 dana nije dovoljno. Ali mi ne možemo biramo u ovoj situaciji, sve na brzinu radimo i upoznajem igrače u ovom vrlo kratkom roku, a da ne napravim neku grešku, sve moguće. Ne odgovara vam sigurno ni okolnost da će prvenstvo sigrati ubrzano, sreda, subota? Pa ne, jer koliko vidim ni igrači fizički nisu dobro baš pripremljeni. I oni su za možda jedno poluvreme da igraju u punom ritmu, nisu. Vidjet ćemo. Šta, iz ove se kože ne može. Prvenstvo u prvoj ligi Srbije kreće u sredu, 27. februara, a Javor Matis na svom terenu dočekuje tradicionalno neugodnog rivala, Čačanski Borac. Sloboda će u prvoj utakmici u nastavku sezone gostovati u Gornjem Milanovcu, domaćem Metalcu. Iz Užica, Studio Zoom. Matis, fabrika modernog nameštaja. Matis, lider u proizvodnji pločastog, tapaciranog i nameštaja od masiva. Matis, garantovano najbrža isporuka. Sve od nameštaja na jednom mestu. Matis saloni u Beogradu, Omladinskih brigada 86 i Zrenjaninski put 103B. I od sada, ekskluzivni salon u Vojvode Mišića 12, pored Eurosalona, na ulazu u Sajam. Matis, oseti razliku.
Studio Zoom. Usluge institucijama i kompanijama, nacionalnim medijima. Studio Zoom. Snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Studio Zoom nudi posebnu pogodnost, snimanje, montiranje i slanje sa terena. Posjetite nas i na sajtu zoomue.rs.